13 javnih poziva je objavljeno 2. aprila. Tog trena su oglasi postavljeni na našim oglasnim tablama i na oglasnim tablama svih organizacijonih jedinica Nacionalne službe za zapošljavanje, objavljeno je u listu poslovi i postavljeno na sajtu Nacionalne službe. Znači, na našem sajtu jesu tekstovi javnih poziva, jeste obrazac zahteva za prijavljivanje, kao i prateća dokumentacija koja je potrebna. Većina javnih poziva je otvorena do 30. novembra sa određenim izuzecima, a izuzetak su javni pozivi koji se tiču zapošljavanja osoba sa invaliditetom, kao što je javni poziv za subvenciju zarade novozaposlene osobe sa invaliditetom, zatim javni poziv za refundaciju troškova radne asistencije i prilagođavanje radnog mesta. Ova tri javna poziva važe do kraja godine. I imamo dva javna poziva sa malo kraćim periodom trajanja, a to je javni poziv za subvenciju samozapošljavanja, koji je otvoren do 17. maja, i javni poziv za organizovanje i izvođenje javnih radova, on je otvoren do 10. maja. S obzirom da su ova dva javna poziva sa kraćim vremenom trajanja, to je nešto veće interesovanje, tako da se uglavnom primaju zahtevi za ove javne pozive i za javni poziv koji se tiče stručne prakse. Da, javni pozivi jesu opredeljeni za radno angažovanje ili zapošljavanje teže zapošljivih kategorija, koje kategorije su definisane nacionalnim akcionim planom, i tu recimo spadaju korisnici novčane socijalne pomoći, zatim dugoročno nezaposleni, osobe sa invaliditetom, Romi itd.